Pratite program radio televizije Sarapazova. Ove vesti su obeležile dan. Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, čestitao je ruskom narodu i državi pobedu u Velikom ratu i ukazao da Srbi tu pobedu slave sa najvećim ponosom, a zahvalio je i ruskom ambasadoru na poštovanju koje je Rusija ukazala prema srpskim žrtvama i dodao da će srpski narod i građani Srbije to itekako umeti da cene. Kada se kaže večna slava i pamjat, govori se o srpskim herojima u Velikom ratu, poručio je Aleksandar Čepurin. Ruski predsednik Vladimir Putin potvrdio je u razgovoru sa kosovskim predsednikom Hašimom Tačijem spremnost Moskve da podrži dogovor između Beograda i Prištine u slučaju da do takvog dogovora dođe, rekao je potparol Kremlja Dmitrij Peskov. On je takođe potvrdio da su Vladimir Putin i Hašim Tači kratko razgovarali na marginama ceremonije povodom obeležavanja stogodišnjice okončanja Prvog svetskog rata održane u Parizu 11. novembra. Posle šest meseci, danas će, zahvaljujući predsedavanju Kine na sednici Saveta Ujedinjenih nacija, biti razmatran i izveštaj generalnog sekretara o radu UNMIK-a u periodu od 16. jula do 15. oktobra. Srbiju će na sednici predstavljati ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, a prethodna sednica o Kosovu i Metohiji održana je u maju. Pauza je nastala zbog protivljenja Velike Britanije, SAD-a i Francuske da se ta tema stavlja na dnevni red svaka tri meseca, što je bila praksa u poslednjih 19 godina. Kompanija Ruske železnice pristupila je u gradnji dva prva raspona na železničkom vijaduktu u plavnom delu Dunava na deonici Stara Pazova-Novi Sad na prugi Beograd-Budimpešta. Prve raspone mosta ugradiće između stubova visine 6,5 i 4,5 metara. Njihova dužina iznosiće preko 40 metara za svaki kolosek, a ukupno će na vijaduktu biti 84 rasponske konstrukcije. Maksimalna dužina raspona iznosiće 68 metara. Svi rasponi mosta će se betonirati na visini, a maksimalna udaljenost od zemlje iznosiće 24 metra. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović uručio je danas ključeve novog sanitetskog vozila Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Za ove namene lokalna samouprava izdvojila je oko 4 miliona dinara, a 14. novembar obeležen je i kao slava Doma zdravlja uz sečenje slavskog kolača. U Vojki se nastavlja izgradnja vodovodne mreže zahvaljujući sredstvima opštine Stara Pazova i pokrajinske vlade. Tema Svetskog dana borbe protiv dijabetesa i Svetskog meseca dijabetesa 2018. i 2019. godine dijabetes i porodici obeležava se pod sloganom Dijabetes utiče na porodicu. Aktivnosti ove kampanje u borbi protiv dijabetesa koju će Internacionalna dijabetes federacija sprovoditi naredne dve godine ima za cilj podizanje svesti o uticaju dijabetesa na porodicu, ali i o neophodnosti pružanja podrške takvim porodicama. U četvrtak 15. novembra od 16:30 u Staropazovačkoj biblioteci održat će se ugledni čas povodom godišnjice Karl Marksove sociološko-filozofske teorije i Svetskog dana filozofije. Čas će realizovati učenici i nastavnici tehničke škole Zorica Kešelj i Milica Mirković. Zbog radova na elektromreži u četvrtak 15. novembra u periodu od 9 do 14 časova bez električne energije ostaće celo selo Golubinci. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Prvi reket sveta Novak Đoković novu sezonu započeće na turniru u Dohi, objavljeno je na sajtu Srpskog asa. Prošle godine nije nastupio u glavnom gradu Katara, gde je dva puta osvajao turnir 2016. i 2017. godine, a turnir u Kataru iz serije 250 igra se od 31. decembra do 5. januara naredne godine. Ženski rukometni klub Mladost iz Nove Pazove večeras u 20 časova dočekuje beogradsku ekipu Junior u utakmici 7. kola Superlige Srbije. Novopazovčanke trenutno zauzimaju 7. poziciju na tabeli, dok je gostujuća ekipa Junior plasirana za 3 pozicije niže. Umereno oblačno, u severnim krajevima više sunčanih perioda, u južnim uz više oblačnosti moguća i ponegde kratkotrajna kiša. Na višim planinama provejavanje slabog snega. Vetar slab i umeren, uglavnom severni. Najniža temperatura od 2 do 7, najviša od 10 do 14 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.